put čestitke za novu godinu. Želim vam dobrodošlicu u prvu tribinu 2022. Ja sam Mustafa Radončić. Tradicionalno kalendarsku godinu otvara veliki rukometni turnir. Ove godine to je Evropsko prvenstvo u Slovačkoj i Mađarskoj, na kojem će igrati 6 reprezentacija s ovih prostora. Šta možemo očekivati od regionalnih selekcija? Koji bi pojedinci mogli obilježiti turnir? A ko su glavni favoriti za kontinentalni naslov? Teme su ove emisije. Gost Al Jazeere je proslavljeni rukometni stručnjak Kasim Kamenica, kome želim dobrodošlicu u naš program. Hvala vam na prilici da govorim za vaše gledaoce. Prije nego što krenemo priču o takmičenju koje je pred nama, osvrt na prošlogodišnje svjetsko prvenstvo na kome je nakon dugo godina u samoj završnici u borbi za medalje nije bila jedna reprezentacija iz regiona. Da li je to anomalija ili je možda neka prva naznaka regresije rukometa na ovim našim prostorima? Pa mislim da smo svi očekivali više od reprezentacije Hrvatske s obzirom da je godinu prije na Evropskom prvenstvu igrala finale, igrala je prožetke u tom finalu, bila veoma blizu osvajanja evropske titule koju jedino nisu ni osvojili i mislim da su neočekivano pali na tom svjetskom prvenstvu u Egiptu. Međutim, ono što je za zapaziti, to porast rezultatskih ostvarenja prije svega reprezentacije Danske. Francusku imamo permanentno u vrhu, tako da i ostale skandinavske zemlje polako se stabiliziraju u tom svjetskom vrhu kao što su Švedska i Norveška. I otprilike to je taj krug. S obzirom da Španska početkom olimpijskog ciklusa, reprezentacija Španije podmađuje reprezentaciju, imamo dosta zasluženi igrača koji više nisu u sastavu i teško je očekivati od njih da ponovo budu u krugu kandidata za osvajanje medalja. Ovo je praktično drugo takmičenje u pandemiji. Pandemiji koja je na svjetskom prvenstvu napravila pravi mali haos. Bilo je otkaza, reprezentacije neke jesu došle, neke nisu došle, neke su upale kao zamjene. Dakle, poprilično je haotično. Prošle godine bilo u Egiptu. Može li se slična stvar desiti i ove godine? I kakvo je vaše mišljenje o ovim pozivima od strane mnogih da EHF odustane od evropskog prvenstva, jer praktično sve reprezentacije koje učestvuju na euru imaju zaraženih neke, čak i po desetak? Pa velika je, utisak je da sport želi ostati na nogama, da pomalo i prkosi ovoj situaciji koju nameće ta zločesta pandemija. I sigurno je da je sport oštećen sa ovim. Igrači su u jednom psihološkom pritisku, stalno su na testiranjima, stalno su pod strepnjom da nisu pozitivni, nisu na pravi način koncentrisani na utakmice kao što se to uobičajeno radi. I zaista je ovaj šampionat na ivici regularnosti. Ono što je možda po meni EHF trebala uraditi, a to je da ili preporuči ili zabrani u ovom pripremnom periodu putovanja, razne turnire, prijateljske utakmice. Možda je bilo pametnije sugerisati da se reprezentacije u svojim bazama samo pripremaju, da se na taj način čuvaju od neželjenih efekata pandemije, da izbjegnu rizik, tako reći. Evo vidite, reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć otputovala u Osijek i vratila se, s obzirom da je na tom antigenskim testovima pokazano da su 4 igrača pozitivna i vratili se u svoju bazu na Iliđi. I mislim da je to bilo pametnije. Sigurno je sad, za desetak dana ćemo znati ko će ko nastupiti. Imamo, mi svi koji analiziramo učešće na ovom evropskom šampionatu, favorite, ali pandemija to sve može baciti u vodu, prepoloviti naša očekivanja. Puno je još dana, porast zaraženi svugdje je visoči, neočekivano imamo posle ovih novogodišnjih praznika broj zaraženi visok. Tako da jednostavno teško je meni reći šta će biti. Znači, osnovno je da je sam šampionat na ivici regularnosti, ali bi bilo dobro da se uspije odigrati, pa makar i bez publike, kao što je to bilo u Egiptu. Naravno da bi bilo bolje da je publika, na kraju krajeva igramo zbog te publike, ali šta je tu, je ovo je u pitanju viša sila.
Da krenemo sada reprezentacije iz regiona koje će učestvovati. Ja bih krenuo sa Srbijom koja je pod vodstvom Španca Girone odigrala jako dobre kvalifikacije. U nekom trenutku je pokazala da se može nositi sa najvećim reprezentacijama. Šta ste vi primijetili u tim utakmicama? Nije veliki uzorak utakmica koje je on vodio, ali šta ste vi, koje promjene primijetili u igri reprezentacije Srbije? Pa reprezentacija Srbije je godinama unazad funkcionisala u jednoj negativnoj atmosferi. A cijelo vrijeme posjedujući određeni kvalitet za nešto više. I dolaskom Girone koji nije opterećen tim odnosima oko reprezentacije, podigao je nivo i taktičke pripreme i atmosfere za igranje u reprezentaciji kod igrača. Sklonio je sve te negativne stvari u stranu. Dolaskom Milene Delić na čelo Rukometnog saveza Srbije isto tako napravljen je pomak u pozitivnom smislu. I te njihove dvije utakmice sa Francuskom zaista su odjekule kao jedna senzacija. U prvoj utakmici su dobili glatko Francusku, u revanšu odigrali nerješeno, mada su u finišu zakinuti, mogli su i gore doći, mada su te utakmice igrane u toku priprema Francuske za svjetsko prvenstvo u Egiptu, a znamo da oni uvijek u pripremnom periodu, to koliko je kratak, rade naporno i onda tokom takmičenja prave tu formu s obzirom da oni uvijek idu maltene u završnicu i oni to sebi mogu dozvoliti. I oni će u toj grupi sa Hrvatskom i Francuskom sigurno je činiti jedan trojac koji će napraviti nemir i Francuskoj i Hrvatskoj za plasman među dvije reprezentacije. Ako uzmemo u obzir činjenicu da su Francuzima otpali Engesan, Remili i Luka Karabatić, tri veoma važna igrača, Francuska nije više ono što je bila, uz sve probleme koje čitamo sa koronom, tako da tu vidim Srbiju da će zakuvati situaciju za ta dva mjesta koja će voditi dalje. Koliko je Srbiji hendikep što je otpao Petar Nenadić? Imaju li oni igračkih opcija, taktičkih opcija kojima bi mogli nadoknaditi njegov izostanak? Pa mislim da im to nije neki hendikep s obzirom da i u ovim utakmicama koje sam spomenuo sa Francuzima Nenadić nije igrao. Nenadić ima 35 godina i sigurno je da igra jedan individualan rukomet. Nesumljivo je da je on jedan vrhunski rukometaš. Međutim, u sistemu španskih trenera ta individualnost se malo stavlja u drugi plan i pitanje kako bi te stvari funkcionisale. Mislim da to i nije neki hendikep. Srbija je naslonjena na neku kolektivnost, na malo na svjetskom nivou neafirmisane igrače i tu vidim i njihovu snagu. Izbor igrača je prilično širok. Imaju dobar vratarski tandem Milosavljev Cupara koji su u evropskom rukometu veoma visoko kotirajući. Tako da tu ne vidim da bi taj hendikep, odnosno izostanak Nenadića, bio limit određene vrste za reprezentaciju Srbije. Hrvatska i Slovenija su prije dvije godine bile u borbi za medalje. Slovenija se na tom turniru vratila praktično u sami vrh evropskog i svjetskog rukometa. Radili ste u toj zemlji jako dobro, poznajete njihov rukometni DNA. Šta možemo očekivati? Ljubomir Vranješ je radio solidan posao. Mogu li napraviti iskorak na ovom turniru? Da li su Slovenci po vama jedan od pritajenih kandidata za medalje? Pa Vranješ je sa Slovenom prije dvije godine bio u polufinalu, što je za Slovence uvijek dobar rezultat, ta neki širi vrh do 8 prvoplasirani. Kad iskoče u borbu za medalje, to je sjajan rezultat. Međutim, ono što je razlika, sada igraju bez Bombača koji je kod Vranješa imao jedan neograničeni uticaj na igru, imao je neviđenu minutažu. Igraju sad ovog puta bez njega. Kako će, s obzirom da mali Staš Skube nije do sad u reprezentaciji imao neku zapaženu ulogu. Slovenija je imala niz vrhunski srednji bekova od Zormana, Bombača, Bezjaka, drugog Skubea i tako dalje. Tako da je tu sad enigma nad Skubeom kako će to iznijeti on pritisak velikog takmičenja. S druge strane, ne igra im ni Gaber, koji je jedan od ključnih igrača u fazi odbrane, koji u ekipi Segeda čini
taj dvojac u centralnom bloku Gaber Mačkovšek, koji je dobar i u tom Evropskoj ligi prvaka i u reprezentaciji Slovenije. Možda su pomalo hendikepirane ovoga puta. Iza Mačkovšeka nemaju pravu istinsku alternativu, pošto Henningman u ekipi Segeda igra isključivo u fazi odbrane, tako da su to neke dileme koje mogu Slovence pomalo limitirati za nešto više, mada i vidim uz Dansku kao favorite u grupi sa Makedonijom i Crnom Gorom za plasman u naredni krug. Makedonci imaju najspecifičniju situaciju i na ovom turniru. Dakle, imaju igrača selektora Kiro Lazarov, apsolutni rukometni autoritet, čovjek koji će u historiju rukometa ući kao jedan od najboljih svih vremena. Vidjeli ste i njega, imali priliku vidjeti kako obavlja taj selektorski posao. Kako se to vama čini? Makedonci se pripremaju za jednu novu eru. Ovo je praktično možda i posljednja prilika da nešto naprave. Koliko oni mogu? Jer znamo da su u klubskom rukometu zadnjih 5 godina 2 puta Vardar je bio prvak Evrope, ali na reprezentativnom nivou uvijek je falilo Makedoncima ono nešto. Šta je to? Pa vidite, u situaciji smo da vidimo i doživimo u istoriji, ja mislim, rukometa jedinstven slučaj da selektor bude igrač. I to je sigurno enigma koliko će uspjeti Lazarov selektor da iskontroliše Lazarova igrača. Tako da ako Makedonija dođe u situaciju da Lazarov kao selektor bude u prilici da igra svi 60 minuta kao što je to do sad činio, onda to nije posao za reprezentaciju Makedonije, koja se inače u posljednje vrijeme lagano podmlađuje, ubrzava igru, što je bio jedan problem makedonske reprezentacije s obzirom da su imali uglavnom pivotmene koji su se mijenjali u fazi odbrane i nije i bilo u toj liniji prvoj zajedno sa krilima u fazi kontranapada i u fazi izvođenja brzog centra, što je limitiralo Makedoniju na određen način. Po mojim informacijama, na utakmici sa Kuvajtom koje su igrali pred novu godinu, informacije moje kažu da su prilično neuobičajeno za makedonsku reprezentaciju ubrzali igru i oni će zajedno sa Crnom Gorom, koja isto tako je jedna već zrela iskusna reprezentacija, mislim da će imati jedan veoma neizvjestan dvomeč da za treću tu poziciju. Kad je u pitanju reprezentacija Makedonije, njihova očekivanja, njihove nacije zbog temperamenta i emotivnosti njihovog naroda, oni očekuju od njih stalno borbu za medalje. Mislim da oni objektivno po kvalitetu ne pripadaju gore. Njihov permanentni nastup na velikim takmičenjima i plasman u drugi krug je za mene odličan rezultat, a oni upravo imaju taj kontinuitet. Iznoseći sa veoma malim fondom igrača takvu jedna ostvarenja. I ja očekujem da na ovom takmičenju eksplodira Talevski, koga dugo čekaju, koji je po meni dobar potencijal i ako se to desi, to će u svakoj mjeri rasteretiti Lazarova i daće mu mogućnost da na poziciji desnog beka proba malo i te mlađe snage, a da on ostane na klupi, da hladne glave razmišlja i vodi reprezentaciju, ono što je neophodno za trenera. Teško je sa terena, pod umorom, pod pritiskom utakmice donositi racionalne odluke. E sada, najbolja reprezentacija, bez ikakve dileme sa ovih prostora, jedna od najboljih na planeti, Hrvatska, generacijama lovi to evropsko zlato. Nikada ga nisu ulovili. 3 poraza u finalima, uključujući ono od prije 2 godine. Uz to još 6 polufinala, dakle kontinuitet potpuno nevjerovatan. Moje mišljenje, sve dok u timu imaju Domagoja Duvnjaka, Hrvati su kandidat za zlato. Šta vaše stručno oko kaže, šta vaše stručno oko vidi u ovom dosadašnjem toku priprema hrvatske reprezentacije za evropsko prvenstvo? Pa gledajte, ja sam u najavama dosadašnjim za sva velika takmičenja Hrvatsku permanentno svrstavao kao kandidata za medalje. Pa ovoga puta nekako to ne činim. Ima i dosta izmjena u reprezentaciji, nekih nelogičnih kao što je Igor Karadžić koji je zaslužio 3-godišnji ugovor u jednom od najboljih klubova svijeta, trenutno Kijevce. Tako da ne znam s te strane šta se dešava, koji su kriterijumi bili u pitanju da se
odreknu Muse, Marića, Štrleka, Stepančića, Igora Karadžića i tako dalje. Da li su njihove zamjene bolje možda od ovih igrača? Pa ja i ne vidim da su bolje. Ne vidim i sigurno da traže i vrijeme. Po meni je najveća enigma sam Hrvoje Horvat, koji, ako se sjećate, prije dvije godine na Evropskom prvenstvu, da je, pored Lina Červara, veoma zapaženu ulogu na klupi imao Igor Rori. Ako ste gledali 29. decembra utakmicu u Celju sa reprezentacijom Slovenije, koja je deklasirala 7 razlike, ja već sada u ulogu Igora Rorija ne vidim. Hrvoje Horvat je usredsređen uglavnom na savjete od Ivana Balića, koji objektivno nema neka iskustva osim igrački na trenerskoj klupi. Tako da je po meni to najveća enigma. Neophodno im je da je Duvnjak u fit, da je zdrav, da je u dobroj formi, s obzirom da još uvijek može odigrati dobru ulogu, prije svega u defanzivnim zadacima, kad je u pitanju 5-1 odbrana, to radi na prednjem, sigurno u ovom trenutku, već dugo najbolje i na svijetu. Tako da moramo još uvijek sačekati ti desetak dana na probleme i forme i korone, ono što rizik i povreda donosi u svakom slučaju. Tako da po meni u ovom trenutku Skandinavci dolaze kao nekakvi glavni favoriti čak za podjelu svih medalja. Bosna i Hercegovina prvi put u historiji uvezala je, dakle, napravila kontinuitet, uvezala nastup na dva uzastopna eura. Na prošlom euru nije bila loša, nije se obrukala. Žeb je nije milovao, nalazi se u grupi sa aktuelnim braniteljima titule Špancima. Obrvan je već u kvalifikacijama pokušao da proširi roster, da podmladi. Šta bi vas zadovoljilo, bili ste selektor Bosne i Hercegovine, šta bi vas zadovoljilo da vidite na ovom turniru? Može li Bosna i Hercegovina napraviti eventualno neku senzaciju, iznenađenje, pa možda proći u drugi krug? Pa ja bih prvo istakao to što ste vi rekli, da su vezali plasma na dva evropska prvenstva je veliki poduhvat. E onda nailazite da vas tako žreb malo nemilosrdno gazi i daje vam teške suparnike. Bilo je to i na prošlom evropskom prvenstvu. A onda kad napravite malo kontinuitet, onda malo dolazi i lakši žreb, sigurno. U ovom trenutku sa Špancima i sa Šveđanima objektivno je da mi nemamo šta tražiti. Po meni, uz dobar utisak kao što je to bilo na prošlom evropskom prvenstvu, reprezentacija Bosne i Hercegovine može se komotno upustati u sudar sa reprezentacijom Češke. I ta jedna pobjeda bi bila veliki rezultat i jedan optimizam za dalja takmičenja uz potrebu podmlađivanja reprezentacije, kao što ste već rekli. Obrvan je i u tom dvomeću u EHF nedelji jesenas koristio nekoliko mladih igrača. Imamo najave da se Prce oprašta, vjerovatno i Terzić, sa ovim evropskim šampionatom. I u takvoj jednoj atmosferi meni je iskreno žao što tu nema Panića, koji je u posljednji nekoliko godina se isprofilisao u najboljeg bosansko-hercegovačkog reprezentativca, što nije tu. Sigurno je da će to biti hendikep na toj poziciji, ali šta je tu je reprezentacija Bosne, znači, sad uz dobar utisak i tu pobjedu protiv Češke bi ostvarila jedan dobar rezultat. O Crnogorcima se generalno puno u ovom trenutku i uoči samog turnira ne priča. Međutim, Crna Gora također ima jedan kontinuitet, ima jedan modus operandi kako se reprezentacija ponaša. Kapisoda i njegova ekipa su poprilično dobro stvari prethodnih godina posložili. Crna Gora igra praktično u balkanskoj grupi. Makedonija, Crna Gora, Slovenija i Danska. Slažete li se sa nekim mojim razmišljanjem da Crnogorci u ove dvije balkanske utakmice apsolutno imaju šanse da naprave senzaciju da prođu dalje? Pa, poznavajući mentalitet crnogorskih reprezentativaca, bio sam jedan period na čelu njihove reprezentacije i to sam se uvjerio. Oni zaista uvijek daju sve od sebe kad se skupe u reprezentaciju i na prijateljskim utakmicama i na kvalifikacionim i na velikim takmičenjima. I oni u ovom trenutku su okupili manje više sve što imaju, osim Lipovine. Pratili smo sukob nekakav sa selektorom Roganovićem. Imaju dobru reprezentaciju, dovoljno iskustvu, dovoljno dupliranu.
da se upuste u jedne otvorene duele i sa Makedonijom, pa čak i sa Slovenijom, mada je Slovenija nekako stilom igre, tim bržim načinom, prije svega tranzicijom u fazi kontranapada u prednosti. Međutim, sigurno je da će ona napraviti određene probleme i Sloveniji, a ja je vidim kao blagog favorita u tom sudaru sa Makedoncima i plasmanom na treću poziciju. Pošto jako dobro poznajete kompletan region, sve što se dešava kako na klubskom, tako i na reprezentativnom rukometu, interesuje me da za naše gledatelje pokušate neko ime da izbacite nekog iz bilo koje od ovih reprezentacija, jednog ili dva igrača, na koje bi gledatelji trebali obratiti pažnju, neko ko bi mogao biti jako pozitivno, dobro iznenađenje na ovom evropskom prvenstvu. Pa teško je u ovom trenutku reći. Recimo, kao ekipa u Egiptu je pomalo sve nas iz rukometa iznenadile i nastupi reprezentacije Mađarske, koji su iznenađujuće ostvarili dobar plasman. Mali je dotok mladi igrača. Recimo, u Mađarskoj taj desni vanjski koji je bio, čini mi se da se zove Mate, je onako nagovijestio jedan kvalitet. Međutim, čujem sada da je u situaciji sa povredom. Tako da ne očekujem ni jedno novo ime da nešto obilježi. Recimo, imamo jednu situaciju gdje jedan Hansen u reprezentaciji Danske igra mnogo bolje nego što to čini na klubskom nivou. I on je upravo u ovom trenutku ta prevaga za ostvarenje ambicija reprezentacije Danske, koja je u zadnje vrijeme došla na taj nivo francuske reprezentacije i koja je vezala sve trofeje olimpijske igre 2016. pa svjetsko prvenstvo, pa evropsko prvenstvo. Tako da oni su počeli jedan svoj period uz standardne, recimo, golmana Landina, Miklera u Mađarskoj, koji će sigurno uz podršku publike predstavljati jednog blagog favorita za pomrse račune tim velikanima, s obzirom da igraju na domaćem terenu, s obzirom da imaju dobru pratnju s tribina i njihovi klubovi Vesprem i Seged, kao i njihove obadvije reprezentativne selekcije. Završio bi ovu emisiju sa pričom o aktuelnim prvacima Evrope, Špancima. Dvije uzastopne titule prvaka Evrope. Obje su osvojili, možda nisu igrali najljepši, najzanimljiviji rukomet, najlepršaviji, ali su imali praktično po dvije postave koje su fantastičnim rotacijama zadržale svježinu za samu završnicu turnira kada je to najviše trebalo i poprilično su lako osvojili ove dvije titule prvaka Evrope. Ima li Španija sve potrebno da postane tek druga reprezentacija u historiji nakon Švedske, koja je to uradila od 1998. do 2002. Dakle, da napravi taj euro hat-trick, osvoji tri titule prvaka Evrope u nizu? Pa u svakom slučaju vezane titule evropskog prvaka na gostujućim terenima, prvo u Hrvatskoj pa zatim gore u Skandinaviji, reprezentacije Španije je veliki, veliki rezultat. Ono što je njih malo njihovu igru krasilo za razliku od drugih je ta taktička disciplina u igri sa veoma iskusnom ekipom gdje su tačno na savršen način selektor Ribera podijelio uloge i u defanzivnim zadacima i u fazi kontranapada i u fazi napada. Zaista se znalo sve kako šta funkcioniše, dobro su se pripremali taktički za svakog protivnika i dominirali su na taktičkom planu. Znači, te uloge su ostvarivali na jedan impozantan način i to im se vratilo jednim vrhunskim rezultatom, s obzirom da je uvijek teško braniti nego osvajati trofeje. Međutim, sada su posle olimpijskih igara odlučili da nešto podmlade reprezentaciju. Nema nekih vodećih igrača koji su godinama bili tu, a od ovih mlađi nema ni Dušebajeva, nema ni Makede, koji je veoma važan u odbrambenoj fazi. Tako da su nešto ciljano, nešto prisiljeni da podmlađuju i sad su pomalo nepoznatica i taj njihov novi pivotmen, s obzirom da je Adina Galde igrao godinama jednu neprikosnovenu rolu je imao u reprezentaciji, tako da ćemo vidjeti koliko će uspjeti da svojim alternativama uspješno zamijene te dugogodišnje igrače
tu bi još spomenuo Entreriosa koji je zaista obilježio jednu eru igranja u reprezentaciji na veoma visokom nivou. Imaju isto tako dobar par golmana, De Vargasa i Coralesa, koji će im sigurno biti jedna istinska snaga, ali sad i pomalo vidim u nekom drugom planu kad su u pitanju favoriti. Švedska se polako stabilizira, vraća se polako na tron, na uzor na onu sjajnu generaciju koja je vladala rukometom desetak, možda i više godina. I nisu apsolutni favoriti, ali iz drugog plana uvijek su problem svima i polako se učvršćuju u samom vrhu svjetskog rukometa. Gospodine Kamenica, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za Al Jazeera. Bilo je zadovoljstvo naravno čuti vašu analizu predviđanja i malo se ogrebati o to ogromno vaše rukometno znanje koje imate. Hvala i vama na pozivu i uvijek se odazivam rado na vaš poziv. Hvala lijepa. A vama, poštovani gledalci, hvala što ste bili uz tribinu. Vidimo se ponovo za 7 dana. Srdačan pozdrav.